U gradskoj upravi Pirot kažu da su sa investitorom za izgradnju mini hidroelektrane Topli do 1 zaključili ugovor o ustanovljavanju prava službenosti prolaska preko parcela koje su u javnoj svojini grada. U zahtjev investitora, znači da bi se ustanovila službenost prolaska, dostavljeni su i rešenje Ministarstva rudarstva i energetike iz Beograda gde se daje saglasnost za izgradnju hidroelektrane Topli do instalisane snage. Određene onda saglasnost Zavoda za zaštitu prirode iz Niša, onda je data i saglasnost javnog vodoprivrednog preduzeća Srbije vode Beograd vodoprivredni centar Morava Niš. Priložen je i zahtev za odlučivanje o proceni utice na životnu sredinu za izgradnju mini hidroelektrane Topli do i rešenje ministarstva za ekologiju kojim su odlučili da nije potrebna procena utjecaja na životnu sredinu za projekat izgradnje mini hidroelektrane Topli do 1. Također, kao osnov data je, ti su i lokacijski uslovi preko kojih parcela, znači lokacijski uslovi preko kojih parcela prolazi za izgradnju mini hidroelektrane, a ti lokacijski uslovi su izdati od strane Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture iz Beograda. Na osnovu službenosti prolaska, rekao je Stanković, ne mogu se izvoditi nikakvi radovi. Za to je potrebna građevinska dozvola Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, kaže Stanković. Prvo, građevinska dozvola, ne znam da li uopšte izdati, da li će se izdati i kada će to biti. Uz ugovor i sastavni deo ugovora je saglasnost na trasu sa uslovima za prekopavanje javnih površina, znači koje je izdala naša nekadašnja direkcija za izgradnju opština Pirot. Da bi oni gradili, treba da imaju i glavni projekat, i idejni projekat, i da prođe različite komisije, tako da naše je samo odrađeno po njihovom zahtevu s prilaganje određene dokumentacije. U ostalom, uz ugovor, znači, priloženo je, znači, mišljenje javnog pravobranilaštva da je nacrt ugovora ispunjava uslove za pravnu valjanost, tako da može da se overi i da se potpiše. Načelnik gradske uprave Pirot kaže da lokalna samouprava nema nadležnost da spreče izgradnju mini hidrocentrala u parku prirode Stara planina. A što se tiče ugovora, ovaj ugovor je, znači, dostavljen na zahtev dr. Žarka Todorovića, predsednika odborničke grupe Najbolje za Pirot. Tako da nije nikakva smetnja da se daje ugovor. Ustanovljeno pravo službenosti prolaska podrazumeva da investitor po završetku radova na izgradnji cevovoda sve vrati u prvobitno stanje, kaže Stanković.